Air Srbija je 2024. godinu završila sa neto profitom od 50 miliona evra. Na ime poreza u budžet Srbije sliće se 8,7 miliona evra. Time je nacionalna aviokompanija oborila svoj rekord iz 2023. godine. O daljim poslovnim planovima Air Srbije sa generalnim direktorom te kompanije razgovarala je koleginica Jasmina Rakočević. Iza dobrih finansijskih rezultata stoji veliki broj prevezenih putnika. Koliko je prošle godine Air Srbija imala putnika i na koliko aerodroma širom sveta? Najprije bih iskoristio priliku da se zahvalim svim našim putnicima zato što smo prevezli 4,4 miliona putnika na 87 destinacija u 33 zemlje na 4 kontinenta i to je treći najbolji rezultat u posljednjih 98 godina avijacije u Srbiji. Vi ste prošle godine iskoristili da obnovite flotu. Koliko je novih aviona u floti Air Srbije? Naša flota je osnažena sa 3 nova aviona tipa ATR 72-600 za regionalne letove, jednim Airbus A330-200, avionom za dugolinijski saobraćaj, na primjer do Šangaja, i jednim avionom tipa Embraer E195. Podmlađivanje i širenje flote, kao i uvođenje novog tipa aviona, podrazumeva značajne troškove i velika ulaganja. Zahvaljujući dobrom finansijskom poslovanju, tokom prethodne godine restrukturirali smo i poslovne aranžmane sa jednim od leasing partnera i postali vlasnici 3 aviona. To nam je omogućilo da smanjimo buduće finansijske obaveze i dodatno ojačamo stabilnost. U novu godinu ste ušli sa novim letom do Šangaja. Šta je još u planu u 2025. Do sada smo već najavili otvorenu prodaju letova do Firence. Otvaramo letove za Mikonos i do Sardinije. Mi smo više puta dokazali da smo agilni i fleksibilni, da reagujemo na nove prilike, tako da možda bude i nešto novo ponudi, što ćemo na vreme najaviti. Za nas je veoma važno i da ti avioni budu puni i na tamo i prema Srbiji. Kakva je situacija, kakvo je interesovanje turista da dođu u Srbiju? Mislim da je najbolji dokaz toga vest od pre nekoliko dana, gde je turistička organizacija Srbije objavila da je prošla godina rekordna po broju turista koji dolaze u Srbiju. Tu vidimo neki balans. Na nekim destinacijama više putnika putuje iz Srbije, najčešće na morske destinacije, a iz nekih destinacija više ljudi dolazi kod nas, kao što je, na primjer, slučaj sa Kinom, gde je 80% putovanja iz Kine ka Srbiji. Hvala vam, gospodine Marek, što ste govorili za Dnevnik.